Svi koji imaju poslovnu ideju koja može zaživjeti u Bijeljini, do 31. avgusta mogu da se prijave na javni poziv za učešće u Impact inkubatoru poslovnih ideja. Cilj je da u Bijeljini zaživi preduzetništvo kao što je nekada bilo. Gradska uprava Bijeljina prepoznala je značaj podrške preduzetnicima i od 2018. godine realizuje program Impact inkubator poslovnih ideja. Od tada do danas iznjedreni su sjajni biznisi, a skoro da nema djelatnosti koja nije podržana. Ove godine javni poziv za prijavu poslovnih ideja otvoren je do 31. avgusta. Ko se može prijaviti? Mogu da se prijave nezaposleni ljudi koji žele da pokrenu samostalno svoj biznis. Mogu da se prijave ljudi koji već rade, ali žele da pokrenu nešto novo i onda oni prijavljuju dodatnu djelatnost. Dopunska djelatnost nije dozvoljena jer Impact inkubator ima za cilj uspostavljanje novih radnih mjesta i dodatna zapošljavanja. I mogu nevladine organizacije koje žele da pokrene socijalno preduzeće sa ciljem isto također da zaposle nekog novog. Impact inkubator poslovnih ideja pruža stručnu, mentorsku i financijsku podršku. Nekada je ta stručna pomoć zapravo najbitnija. Obuke funkcionišu tako što imamo 6 modula koji se organizuju. U prvom modulu se upoznajemo sa idejom, vidimo kako to izgleda, gdje će da nas odvede taj preduzetnički put. Obuku drže kolege iz inkubatora, poslovno iz Impacta. Nakon 6 obuka ide prezentacija finalna i tada se biraju najbolji biznis planovi i najbolje ideje. Oni već na samim obukama dobiju na prvi čas dobiju radnu svesku i u radnoj svesci popunjavanjem radne sveske oni gledaju kako će da izgleda konačan njihov biznis plan i popunjavanjem te radne sveske dobijamo tu formalizovanu biznis ideju koja se prezentuje kasnije. Od 2018. godine, od kada Bijeljina aktivno učestvuje u ovom projektu, broj preduzetnika je u stalnom porastu, a među njima je oko 40% žena. Ove godine smo, kao i prethodne godine, od koncesionih naknada odeljenju za privredu je pripalo 130.000 konvertilnih maraka, gdje smo mi njih usmjerili kao i prošle i prethodne godine. Znači, nazad već 2 godine idemo sa projektom za samozapošljavanje. Znači, postaje za razvoj preduzetništva na teritoriji grada kroz samozapošljavanje. Iznos je 5.000 konvertilnih maraka, znači imamo za 26 lica ta sredstva. Ranije su bila predviđena veća financijska sredstva za preduzetništvo, ali skupštinska većina odlučila je drugačije. Mi smo išli za 500.000 konvertnih maraka za aktivne preduzetnike, gdje idemo sa postajem za nabavku osnovnih sredstava i opreme i sa 400.000 za zapošljavanje. Znači, ko da zaposli radnike, povuče sa biroa, da može da aplicira kod nas da povuče sredstva u smislu poreza i doprinosa što je plaćao. Međutim, takva je politička situacija da nam je skupštinska većina skinula ta sredstva i tu su nulirana, ali nadamo u budućem vremenu, što kaže koleginica, mi imamo volju i želju, pa da će i to promijeniti, da biti mnogo većih para za poticaj i za razvoj preduzetništva samo. Ako se udružimo, možemo da promijenimo sliku grada, a cilj je da zaživi preduzetništvo u Bijeljini kao što je nekada bilo, poručili su gosti jutarnjeg programa BN Televizije.